Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite drugi dnevnik Gradske radio televizije. Slede naslovi koji su obilježili dan za nama. Gradska vlast kroz izmjenu odluke o osnivanju najavila smjenu savjeta radio televizije Podgorica. Opozicija, ali i advokat Veselin Radulović poručuju da je riječ o namjeri vlasti da gradsku stavi pod kontrolu. I direktor medija centra Goran Đurović gradsku optužio za širenje govora mržnje. Iako tvrde da državi treba vlada koja će ubrzati put ka Evropskoj uniji, iz Evrope sad na pregovore o njenom formiranju pozvali koaliciju za budućnost Crne Gore. Ako u nju uđu i partije bivšeg DF-a, to će značiti da je Crna Gora i definitivno odustala od evropskog puta, kažu sagovornici Gradske. Dosadašnja predsjednica Skupštine konstitutivnu sjednicu novog saziva parlamenta zakazala za 27. jul, iako je posljednji rok, kako upozoravaju nevladine organizacije, bio 24. jul. Specijalni izaslanik Gabriel Escobar jučerašnjim obraćanjem u Vašingtonu pokazao da nije baš informisan o dešavanjima u Crnoj Gori, ocijenila za gradsku novinarka Biljana Jovićević. Iako je na putu ka Evropskoj uniji sloboda medija jedan od važnih uslova, odbornička većina u Podgorici najavila je usvajanje izmjene odluka o osnivanju radiotelevizije Podgorica, koja će podrazumijevati smjenu aktualnog savjeta našeg medija. Dok predlagač tih izmjena, Nova srpska demokratija tvrdi da želi da, citat, depolitizuje gradsku radioteleviziju, opozicioni DPS, ali i advokat, poručuju da vlast želi da smijeni aktualni savjet kako bi izabrala onaj koji joj odgovara i gradsku stavila pod kontrolu. Iz DPS-a najavljuju da će u tom slučaju podnijeti tužbu Upravnom sudu. Vlast u glavnom gradu najavila je izmjenu odluke o osnivanju radiotelevizije Podgorica kojom bi, pozivajući se na međunarodne standarde koji upravo garantuju medijske slobode, bila omogućena smjena savjeta naše medijske kuće. Intencija donošenja nove odluke nije primarno smjena savjeta, intencija zapravo izmjene postojeće odluke o osnivanju javnog emitera Gradska televizija je da se način izbora članova savjeta kao i druge, da kažem, bitne stavke za rad televizije prilagode onome što su preporuke i direktive međunarodnih partnera kako u pogledu emitovanja programa, tako i u pogledu ovlaštenih predlagača za članove savjeta, tako i u pogledu zabrana ko ne može biti član savjeta, a između ostalog tu je i uvođenje institucije ombudsmana koji bi trebao da na jedan adekvatan način štiti prava gledalaca, odnosno da štiti kodeks novinara primarno u poslovima javnog emitera. Vlast svoju namjeru želi da uskladi sa nacrtom zakona o medijima koji još nije prošao kroz skupštinsku proceduru, kazao je za gradsku odbornik DPS-a Stefan Ćulofić. Ova odluka, ukoliko bi bila donešena, ne bi bila upodobljena sa trenutnim zakonom o audiovizualnoj djelatnosti. Dakle, izlazi samim tim iz zakonskog okvira države Crne Gore. Ono što mi kao odbornici u Skupštini glavnog grada možemo da uradimo jeste da podnesemo, ukoliko ova odluka bude bila donešena, da podnesemo tužbu Upravnom sudu. Šušić negira da se pozivaju na novi zakon o medijima koji još nije usvojen. Savjet se, opet kažem, ne pokušava smijeniti na osnovu bilo kakvog neizglasanog ili izglasanog zakona. Do promjene u sastavu savjeta doći će po samom tekstu odluke. S druge strane, advokat Veselin Radulović kaže da cilj vlasti nije da gradsku televiziju oslobodi političkog uticaja, već da nametne svoj. Čini se da je ovo još jedan od primjera kada određene političke partije preuzmu vlast, bilo na lokalnom, bilo na državnom nivou, žele da svoj uticaj politički prenesu na sve one subjekte, pa uključujući i one medije čiji su osnivači. Bojim se da i u ovom slučaju imamo nešto slično na djelu i ne vjerujem, dakle, može postojati mogućnost da se to ipak radi da bi se gradska televizija oslobodila političkog uticaja. Nečiji programski sadržaj može bilo kog medija, političarima ili bilo kome da se ne sviđa, ali to mislim da nije razlog, ne bi trebalo da bude razlog da se pribjega donošenju odluka koje će biti usmjerene na to da se rukovodstvo toga medija smijeni i da se dovedu neki podobni ljudi. Dok se Savjet radio televizije Podgorica danas nije oglašavao, o njenoj budućnosti odbornici će raspravljati na sjednici zakazanoj za 3. avgust.
A Gradska radiotelevizija za komentar nastale situacije obratila se direktoru Medija centra Goranu Đuroviću, koji je u saopštenju koje nam je dostavio skandalozno i bez dokaza naš medij etiketirao kao onaj koji, osim što navodno služi interesima DPS-a, širi govor mržnje i time pridružio se vladajućim strankama koje su tako kvalifikovale svaki kritički nastrojen na naše pitanje postavljeno nosiocima javnih funkcija. Saopštenje Gorana Đurovića prenosim u cijelosti. Medija centar smatra potpuno opravdanim donošenje nove odluke o gradskoj radioteleviziji, ukoliko je cilj usvajanja tog akta unapređenje uređivačke i finansijske samostalnosti gradske radiotelevizije. Od osnivanja gradska radiotelevizija je služila kao alat Demokratske partije socijalista i svojim neprofesionalnim radom, uključujući i širenje govora mržnje, radila potpuno suprotno ciljevima zbog kojih je osnovana, a i suprotno interesima građana Podgorice koji je finansiraju. Nova vlast u Podgorici ne mora da čeka nove medijske zakone, koji se neprimjereno dugo pripremaju, već može momentalno da uđe u proces transformacije gradske radiotelevizije ukoliko imaju jasnu želju da gradsku TV oslobode neprimjernog partijskog uticaja. Suština promjena u bilo kom javnom emiteru počinje izmjenom strukture i procedure za izbor članova savjeta, koji ne smiju biti, kao što su to do sada, predstavnici gradskih i državnih službi čiji su osnivači opštine i država, jer se i do sada preko njih vršio politički uticaj na rad lokalnih javnih emitera. Suština izmjena odluke o gradskoj radioteleviziji ne smije biti zamjen uticaja DPS-a uticajem partija koje vrše vlast u glavnom gradu. Taj scenario se desio radioteleviziji Crne Gore, pa ova medijska kuća ne može raditi svoj posao i kritički pratiti rad onih koji vrše vlast, što je suprotno ciljevima zbog kojih je osnovana. Medija centar će pratiti proces u glavnom gradu i javno ukazati na sve eventualne propuste u procesu transformacije gradske radiotelevizije u istinski javni servis. Crnoj Gori je neophodna stabilna politička vlada koja će osigurati efikasnu primjenu aktivnosti usmjerenih na nastavak snažne borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, navodi se u principima za sastav nove vlade pokreta Evropa Sad. Predsjedništvo tog pokreta usvojilo je 10 principa za formiranje nove vlade koje će uputiti potencijalnim partnerima. Navode da će ti principi da budu osnova za formiranje vlade i da od budućih partnera očekuju konstruktivan doprinos. Kažu da se zalažu za konstituisanje nove vlade koja će da bude posvećena unaprijeđenju kvaliteta života građana i ubrzanju evropskih integracija, kao i da će se voditi principom da je Crna Gora nezavisna i suverena država zasnovana na demokratiji i jedna jednakim pravama svih njenih građana, kao i na ostalim ustavom proklamovanim vrijednostima. RTCG prenosi da je lider Evrope Sad, Milojko Spajić, pozvao predstavnike Koalicije za budućnost Crne Gore na pregovore o novoj vladi, koja bi trebalo da se održe sjutra. A ukoliko u novu vladu uđu partije nekadašnjeg DF-a, to će značiti da je Crna Gora definitivno odustala od evropskog puta, ocijenila je funkcionerka DPS-a i potpredsjednica opštine Bar Tanja Spičanović. Načelna podjela na 22 resora u budućoj vladi nije racionalna, uzimajući u obzir kompletan kontekst i stanje u javnim financijama, smatra Spičanović. Mislim da ovi pregovori zaista idu u jednom pogrešnom pravcu, tako da evo, ostaje nam da vidimo kakav će biti slijed događaja. Međutim, generalno, kada se posmatra politička scena sada u ovom aktuelnom trenutku, ne možemo da se ne otmemo utisku da je zaista ovo jedan, mislim, onako zabrinjavajuće nizak nivo političke kulture. Uz ocjenu da je na sceni politička beskrupuloznost, Spičanović ističe da će, ukoliko u vladu uđu partije nekadašnjeg DF-a, poruka Zapadu biti jasna. U pitanju je problematičan vrijednostni aspekt tih partija. Koje su poruke koje oni šalju, što oni zastupaju, kakve su tekovine koje oni zapravo proklamuju i pokušaju evo, kroz ove revizionističke narative da ponude građanima Crne Gore. Tako da vidimo, zaista obilujemo skandalima svakog dana. Tako evo, vidjeli smo da je i predsjednik opštine Nikšić sa svojim potpredsjednikom koji dolazi iz redova demokrata, čini mi se, ili predsjednik Skupštine u pitanju. Evo sada, prosićete mi tu ukoliko nisam dobro zapamtila koje su funkcije u pitanju. Uglavnom, to su čelni ljudi lokalne vlasti u Nikšiću da su prisustvovali
da kažem, eto, između ostalog tom prilikom je i služen Parastos Zlikovcu, znači i četničkom vojskovođi, vojvodi, kako li ga zovu, već Draži Mihajloviću, znači o zloglašenom Zlikovcu iz Drugog svjetskog rata, kojem je već istorijski sud izrekao svoju presudu i prosto o njemu postoji jasan istorijski stav. Raspodjela resora liči na nevješto političko mešetarenje i ne čudi velika zainteresovanost za bezbjednostni sektor, navodi Spičanović. Dodaje kako je Crnoj Gori neophodna stabilna proevropska vlada. Zbog kontrole društvenih procesa razumijem tu potpunu zainteresovanost za sektor bezbjednosti, ali ono što bi negdje bilo moje očekivanje i vjerujem da je to očekivanje građana je da Crna Gora dobije vladu što prije, da dobije stabilnu vladu. Kad kažem stabilnu vladu, znači računamo na neku tropetinsku većinu. Međutim, ono što je još mnogo važnije je da ta vlada bude zaista ne deklarativno, nego suštinski evropski orijentisana. Dakle, da neke temeljne vrijednosti kao što su građansko društvo, multietnička demokratija, posvećenost tom evropskom putu, dakle zaista u tom smislu usvajanja sistema vrijednosti, normi, da se zaista živi taj evropski duh na ovim prostorima, a ne samo da se to deklarativno slijedi. Još važnije je kakve institucije, odnosno državu, će sadašnja vlast ostaviti i da li će nova vlada uspjeti da realizuje izborna obećanja, poručila je Spičanović. A najveći broj građana Crne Gore više vjeruje Popovima nego svojim očima, ocijenio je novinar i publicista Dragan Mitov Đurović u presingu gradske televizije. Uvjeren je da se nova vlada sastavlja kao i prethodne dvije u manastirima i da podršku dobijaju iz okruženja. Crna Gora nema dovoljno dobrog kadra za istinsku evropsku vladu, pa je na sceni politička trgovina, navodi Đurović. Trgovina je na veliko, na visokim stepenicama, ali je trgovina i na malo, maloprodaja po dubini, jer već svako traži svoje mjesto od malih opštinskih mjesta preko mjesta u policiji. Svako traži kako da sakrije svoju prošlost, ne baš svako, onaj ko misli da treba da je sakrije. U suštini Crna Gora, bar ja tako mislim, Crna Gora je toliko mala da ona nema kadrova ni za jednu evropsku vladu iz svih partija koje su tu. Jadna je, kaže vlada, koju sastavljaju u okruženju i manastirskim ćelijama i dodaje da ga zabrinjava ćutanje građanske Crne Gore. Ako Crnu Goru više brani okruženje nego što je branimo sami mi, onda nemamo o čemu da govorimo. Ako vam iz okruženja stiže sastav vlade, a nijesam siguran da se ne sastavlja u okruženju, ali sam siguran da se sastavlja u različitim manastirskim ćelijama kao i sve ostale dosadašnje vlade u zadnjih 3 godine. U svakom slučaju, poruka Crnoj Gori i Crnogorcima je jasna. Hoće li ili neće da se pokrenu, a rekao sam probude, to je drugo pitanje. Zašto ćute? Pa, znate, neko ko je tako dugo bio tamo gdje je bio, vjerovatno su mnogi završili sve svoje poslove. Namjera aktuelne vlasti je jasna. Urušavanje crnogorskog identiteta, u čemu joj pomažu brojni domaći i mediji iz okruženja, naglašava Đurović. Ovo što se radi u Crnoj Gori, to se uz pomoć normalno medija zove tiha likvidacija Crne Gore. Ali ona više nije tiha, ona je bučna, ona je svima jasna, jer se sve urušava, identiteta nema, žuri se tako strašno prema popisu stanovništva u koji ja nikada vjerovati neću, jer sam siguran da će unaprijed već Crnogorci u svojoj zemlji biti nacionalna manjina. Komentarišući to što predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević ne poštuje državne simbole niti tekovine antifašističke Crne Gore, Đurović ističe kako on nije jedini i dodaje kako se pozivu za obilježavanje 13. jula u organizaciji Subnora antifašista i prijestonice nije odazvao niko iz državnog vrha niti partija. Proslavljati ratnog zločinca, a zaboraviti Lazine, zaboraviti Virpazar, Jelindu, Sutjesku Neretvu, zaboraviti sve to, to je u najmanju ruku nemoralno. I napokon, proslava na Cetinju
nije bilo nikoga, ni iz države, a vjerujem ni iz političkih partija. Niko nije Savez boraca i prijestolnici udostojio ni odgovora. Nijesu, znači, mrdnuli ni malim prstom, a iz Nikšića je nekim drugim prstom već upućena poruka Crnoj Gori. Normalno, ja ne mogu da shvatim kako pošteni dio Crne Gore sve to trpi i sve to može da podnosi. Sagovornik gradske televizije naglašava da su novine i mediji nekada bili prozor u svijet, a sada ga zatvaraju i sa škurama. Konstitutivna sjednica Skupštine Crne Gore biće održana 27. jula. Iz Skupštine je saopšteno da je nakon širokih konsultacija dosadašnje predsjednice Danijele Đurović sa nosiocima svih izbornih lista koje su ušle u parlament, najstarijim i najmlađim poslanikom koji će predsjedavati sjednicom kao i predsjednikom Crne Gore, usaglašeno da je 27. jul najprihvatljiv datum za održavanje sjednice. Podsjetimo da su konačni rezultati vanrednih parlamentarnih izbora održanih 11. jula objavljeni u službenom listu Crne Gore 15. jula, nakon čega je Državna izborna komisija dostavila Skupštini izvještaj o rezultatima izbora. Zakazivanjem konstitutivne sjednice Skupštine Crne Gore za 27. jul prekršen je član 5 poslovnika koji propisuje da se saziv na prvu sjednicu poslanicima dostavlja dan nakon podnošenja izvještaja DIK-a o sprovedenim izborima, a sjednica održava u roku od 5 dana od dostavljanja saziva, saopšteno iz Centra za demokratsku tranziciju. DIK je konačne rezultate proglasila 14. jula, a izvještaj podnijela juče 18. jula. Ostaje da se nadamo da je ovo kraj nezakonitih radnji Skupštine, kojih smo se nagledali u ovom sazivu, i da će nova raditi bolje, pametnije i u skladu sa Ustavom i zakonima, navode iz CDT-a. I iz Centra za građansko obrazovanje navode kako je posljednji rok za zakazivanje konstitutivne sjednice novog saziva Skupštine 24. jul. Javnost treba da zna šta je motivisalo predsjednicu Skupštine Danijelu Đurović da svoju poziciju na ovaj način zloupotrijebi, saopšteno je iz CGO-a. A Crna Gora i dalje je ranjiva NATO članica, a njen razvoj je važan za čitav region, kazao je specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar u jučerašnjem obraćanju pod odboru Komiteta za vanjske poslove SAD-a u Vašingtonu. Ishod parlamentarnih i predsjedničkih izbora u Crnoj Gori osnažio je njenu želju da ostvari integraciju u EU i potrebne reforme, poručio Escobar, navodeći da su Milo Đukanović i Jakov Milatović jednako prozapadno orijentisani. Rekao bih da su nedavni predsjednički izbori poželjna promjena. Đukanović je 30 godina bio na vlasti. Ova demokratska tranzicija je upravo ono što tražimo od zemalja u regionu. Odgovori Escobara na pitanja o situaciji u Crnoj Gori ukazuju da on možda nije dobro informisan o dešavanjima u našoj državi, istakla je Jovićević. Nije se baš najbolje našao na pitanja o kineskom uticaju preko kredita za autoput Bar Boljari i prvo je pokušao da relativizuje generalnom pričom o kineskom uticaju, a na eksplicitne zahtjeve da pojasni tačno situaciju i šta se dogodilo sa tim kreditom, da li on ugrožava Crnu Goru i njenu financijsku stabilnost, iskoristio je priliku da pohvali bivšeg ministra financija, ne navodeći ime ni njemu. Escobar je također podsjetio da je Evropska unija uz snažnu podršku Sjedinjenih Američkih Država ove godine postigla sporazum o normalizaciji odnosa i implementacijski aneks koji pruža okvir kroz koji Srbija i Kosovo ispunjavaju obaveze, ali je negirao navode da administracija Josefa Bajdena povlađuje predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Srbija se obavezala da će povući demonstrante i da će u potpunosti učestvovati na izborima na sjeveru Kosova. Kosovo, s druge strane, nije se obavezalo na tako nešto. Ovo nije toliko bilateralno pitanje koliko je riječ o neuspjelom etničkom pomirenju unutar zemlje. Jovićević ističe da je u izlaganju Escobara bila najuočljivija upravo pasivna odbrana Vučića, kao i pasivno-agresivni odnos prema premijeru Kosova Albinu Kurtiju, iako ih nije pomenuo imenom. Smatra da je Escobar Kurtija pozicionirao kao glavnog krivca za aktualnu krizu na sjeveru Kosova, iako su snage KFOR-a napali Srbi. Dakle, veoma uspješno i suptilno izbjegavao pominjanje imena,
dakle, naročito Vučića, i svaku kritiku koja bi direktno vodila do njega uspjevao je da relativizuje, tipa maligni ruski uticaj koji postoji svugdje i koji je generalni problem. Escobar je postavio kompletnu priču na tome da je ključ svega formiranje zajednice srpskih opština, a da je to obaveza na koju premijer Kurti ne pristaje. Većina Escobarovog izlaganja naglašava svela se na opšta mjesta o potrebi integracija u Evropsku uniju zemalja regiona, floskuli o borbi protiv korupcije, pokušaju da se Ohridski sporazum između Srbije i Kosova, iza kojeg sam stoji, predstavi kao veliki uspjeh, kao i o malignom ruskom i kineskom uticaju. Međutim, Escobar o ovim temama, kako navodi Jovićević, nije rekao ništa konkretno. Nigdje ne riječi o strahovanjima da Srbija pokušava da stvori novu Republiku Srpsku na sjeveru Kosova. Dakle, jedino što je eksplicitno morao priznati i o čemu su očigledno bili dobro informisani kongresmeni je bio Dodikov secesionizam, koji je izazvao alarm i strah od moguće nove eskalacije ili novih sukoba, ali čak i tu je izbjegao da dovede u kontekst sa tim da iza Dodika stoji Srbija, predsjednik Vučić, da je to dio politike srpskog sveta. Američki zvaničnici od Escobara neće dobiti stvarnu sliku stanja na Zapadnom Balkanu, makar dok Kongres ne vrati nekadašnju dobru praksu da čuje i druge eksperte, poput analitičara i posmatrača koji poznaju region i tako dobiju i drugo viđenje, zaključila je Jovićević. Region Bosansko-Hercegovački entitet Republika Srpska ide ka ekonomskom uništenju, ocjenio je potpredsjednik Partije demokratskog progresa Igor Crnadak. Crnadak je za Kliks.ba upozorio da je jako loša politička i financijska situacija u tom entitetu. Zloupotreba institucija od strane vlasti, dominacija politike i nesigurnost za investitore dovela je do izolovanosti entiteta Republika Srpska i odsustva ekonomske perspektive, navodi Crnadak. Republika Srpska ima budžet od oko 5 milijardi konvertibilnih maraka, a samo ove godine treba da vrati više od milijardu. Dodajte tome činjenicu da je Republika Srpska veliki iznos duga prema Bečkoj berzi preko 300 miliona maraka vratila po godišnjoj kamati od 6,2%. Republika Srpska sprovodi zaduživanje po principu narkomana u krizi. Samo daj novac, ne pitam za uslove, a to je put do ekonomskog i financijskog uništenja. Komentarisao je i to što je rudnik i termoelektrana Ugljevik izgubila spor sa Elektroprivredom Slovenije težak oko 65 miliona eura. Ova pravosnažna presuda pokazuje dvije stvari. Prva je da Republika Srpska dobija još jedan uteg oko vrata u i onako užasno teškoj financijskoj situaciji. S druge strane, pokazuje kakvi su to korumpirani amateri i potpuno nekompetentni ljudi koji vode Republiku Srpsku. Ovu presudu u korist slovenačke elektroprivrede donijelo je arbitražno vijeće u Beogradu i između ta dva aktera, Elektroprivrede Republike Srpske i Elektroprivrede Slovenije, presudili su u korist Slovenaca. Postavlja se pitanje kako će biti nabavljen novac u roku od 30 dana, jer se vlast o tome još nije oglašavala, zaključio je Crnadak. Predsjednik Rusije Vladimir Putin neće učestvovati na samitu u Južnoj Africi narednog mjeseca zbog straha od hapšenja. U sudaru autobusa i automobilu u Alžiru poginule 34 osobe. U saveznoj američkoj državi Michigan 16 osoba optuženo je za lažne tvrdnje da je Donald Trump pobijedio na izborima 2020. U nastavku vijesti svijeta. Ruski lider Vladimir Putin propustit će samit u Južnoj Africi zbog zabrinutosti da bi mogao biti uhapšen na osnovu potjernice Međunarodnog krivičnog suda zbog zločina u Ukrajini. Umjesto njega prisustvovaće ministar odbrane Sergej Šojgu. Najmanje 34 osobe su poginule, a 12 povrijeđene u Alžiru u sudoru autobusa i automobila, saopštila je vatrogasna služba. Do udesa je došlo u gradu Tamanraseta, oko 1,5 hiljada kilometara južno od glavnog grada Alžira. Kako se navodi, putnici su stradali u požaru koji je izbio nakon sudara. Sud u američkoj saveznoj državi Michigan zvanično je optužio 16 osoba da su potpisivale dokumentaciju u kojoj su lažno tvrdile da je Donald Trump pobijedio na predsjedničkim izborima 2020. Tužiteljka Dana Nessel saopštila da se 16 elektora, znajući da je Trump izgubio izbore, sastalo u podrumu sjedišta Republikanske stranke 14. decembra 2020. istog dana kada su se sastali legitimni birači i 3 sedmice prije nego što će se Kongres sastati da potvrdi rezultate
izbora 6. januara. Terete se da su svjesno potpisali više sertifikata u kojima se Trump lažno proglašava pobjednikom u toj državi. Plan da se odbaci volja birača i podriva demokratije bio je lažan i pravno neosnovan. Postupci lažnih elektora potkopali su vjeru javnosti u integritet naših izbora i ne samo da su prekršili duh zakona koji učvršćuju i brane našu demokratiju, već su, vjerujemo, očigledno prekršili zakone po kojima sprovodimo naše izbore u Michiganu i mirnim putem prenosimo vlast u Americi. Michigan je bio jedna od nekoliko kolebljivih država u kojima je Trump izgubio na izborima 2020. kada su on i njegov pravni tim sazivali na izmjenične liste birača u okviru pokušaja da se ponište izbori. Ponovo domaće aktuelnosti. Pilot Suad Memić i putnik Fahrudin Hajdarpašić povrijeđeni su prilikom pada aviona Utva u ulcinskom naselju Štoj danas oko 11 sati. Srećom nijesu životno ugroženi. Saopšteno je CDM-u iz policije. Manji avion srušio se u blizini porodične kuće. A policija u Nikšiću jutros je uhapsila Radovana Poparu, za kojim je bila raspisana lokalna potraga zbog napada na Bobana Šaranovića, saopšteno je CDM-u iz policije. Podsjećamo da je ranije u Podgorici uhapšen Sava Nikitović, a oni su osumnjičeni da su 1. juna pretukli Šaranovića. Njima se na teret stavlja krivično djelo nasilničko ponašanje u sticaju sa krivičnim djelom teška tjelesna povreda, navodi policija. Gradske teme. U preduzeću Čistoća neophodno je uspostaviti dinamiku rada koja će u svakom trenutku da bude poznata i građanima, kazao je VD direktora te kompanije Denis Hot. To će, kako je najavio, biti omogućeno putem web sajta. Tvrdi da financijska situacija u Čistoći nije dobra, ali i da ga više brine problem sa mehanizacijom. Neredovan odvoz otpada i velike količine smeća na ulicama glavnog grada, na koje su se građani žalili prethodnih sedmica, problem je koji datira od ranije, kaže Hot. Ja ne znam da li su se navike građana promijenile iz nekog meni nepoznatog razloga. Međutim, u pripremi za gostovanje sam vidio da se u nekom periodu, ajde sad unazad, da kažem, ja sam uzeo period od 12. juna do danas, količine otpada su se povećale, odnosno Čistoća odvezla komunalni otpad u količini koja je za 400 tona veća odnosno uporedni period prošle godine. 400 tona vam znači da je otprilike dva radna dana. Gradskoj Čistoći dodaje fali mehanizacije, ali i ljudstva. U ovom trenutku nama treba oko 40 izlazaka dnevno raznih vozila i ta vozila obslužuje određeni broj vozača. Mi sad u ovom trenutku nemamo određeni broj vozača, nego oni u toku slobodnih dana dolaze, izlaze u susret, pa će im se u određenom periodu kad se rastereti, da kažem, situacija na terenu ili kad se zaposle drugi izvršioci, oni će dobiti te slobodne dane. S druge strane je vezano za mehanizaciju da se nađe konkretan broj vozila koja su potrebna, jer u trenutku kad sam ja radio, mnogo više vozila izlazilo nego sad. Recimo konkretno evo sad, prije nego što sam došao u emisiju, desi se da vozilo mora da se vrati sa terena, a mi u krugu firme nemamo zamjensko vozilo koje odmah može izaći na teren. Na građanima je da budu savjesni prilikom odlaganja otpada i da imaju više razumijevanje za radnike Čistoće, koji, kako kaže, pokušavaju da najbrže odgovore na njihove zahtjeve. Pod sloganom Zagrli budućnost u Sarajevo je sinoć počeo 15. omladinski film festival. Na repertuaru je 59 filmova iz 14 država, a festival je otvoren projekcijom filma Close. U širiju festivala, kojim predsjedava glumica Anela Gajević, je i crnogorski reditelj Danilo Marunović zajedno sa režiserom Pjerom Žalicom i direktorom fotografije Edibom Ahmetaševićem. Kako je najavljeno, bit će to najbolji izdanje omladinskog film festivala sa najvećim brojem premijera do sada i nizom novih programa na 6 lokacija u Sarajevu. A vrele podgoričke noći ove sedmice obilježit će i 3 koncerta regionalnih bendova na otvorenom. Ulaz je slobodan. Nakon više od 20 godina, beogradska pop dance grupa TAP 011 nastupit će večeras u Podgorici i to u punom sastavu. Ivana Peters, Milan Bojanić, Goca Tržan, Đorđe Pajović i Petar Stupar.
TAP 011 je grupa koja je hitovima kao što su Bunda, Televizor, Zbog tebe, Okreni 95 i drugim obilježila muzičku scenu 90-ih. No i današnje generacije rado slušaju njihove pjesme za koje popularni tapiri kažu da nemaju rok trajanja. Početak koncerta u organizaciji podgoričkih lokala iz centra grada zakazan je za večeras od 21 sat u Njegoševoj ulici. U okviru manifestacije Podgoričko kulturno ljeto s Također u okviru manifestacije Podgoričko kulturno ljeto nastupit će i etno sastav iz Bosne i Hercegovine, Divan Hana. Bend su osnovali studenti Sarajevske muzičke akademije, a muzika koju izvode je spoj raznih stilova, od džeza, pop i klasične muzike sa posebnim naglaskom na sevdalinku. Ljetnja scena na sastavcima u petak 21. jula od 21 čas. Ulaz na sve koncerte je slobodan. Uvaženi gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u drugom dnevniku. Slijedi Meteo, nakon toga i sportske aktuelnosti uz kolegu Aleksandra Sekulovića. Želimo vam ugodan ostatak večeri.